Na teritoriji opštine Čajetina od početka pandemije registrovano je 589 pozitivnih slučajeva, a samo od 1. novembra ih je 343. Od sredine novembra broj pregleda u čajetinskoj COVID ambulanti je oko 70 po danu, ali je u decembru povećan i dnevno se pregleda od 100 do 130 pacijenata. U prethodnih mjesec dana broj zaraženih se kreće između 10 i 20 dnevno, uglavnom sa blažim slučajevima, ali ima i teških pa i smrtnih ishoda. Niko nije pošteđen, da imamo svih uzrasta bolesnike, da ono što je bitno da pacijenti ne čekaju dugo, da ne ignorišu te tegobe. Da dođu, mi zaista kod nas se čak i ne čeka mnogo, zato što je ekipa i uigrana i imamo dosta radnika u COVID ambulanti u odnosu na broj stanovnika, tako da iako je povećan, oni ne čekaju mnogo i dobiju sve što je potrebno. Znači, uradi se laboratorija, uradi se rentgen pluća ako je neophodan i onda će lekar da proceni šta je sa tim pacijentom. Ne mogu da kažem da su lake kliničke slike jer imamo pacijenata koji su i na bolničkom lečenju, tako da možda u odnosu na jul nešto je manje hospitalizovanih pacijenata. Ukoliko je bilo kontakata sa zaraženom osobom, preporučuje se izolovanje, izbjegavanje kontakata i druženja, rad od kuće ako je moguć, a dolazak u COVID ambulantu na pregled u slučaju pojave simptoma. Trenutno se uglavnom rade brzi antigenski testovi, ali je PCR test ipak najmerodavniji. Antigen testovi se svakako, to je u novije vreme zaživelo i oni se rade sada mnogo više jer radimo ih mi na licu mesta, tako da oni već za nekih sat do dva najkasnije budu gotovi. Ono što je i zbog toga su u prednosti i više ih i koristimo. Jedino što se rade PCR testovi je ako pacijent ima negativan antigen test, ali imate gobe koje upućuju na COVID, onda je ipak, onda ponovimo test tako što radimo PCR test. Znači, on ipak i dalje PCR test ostaje kao najmerodavniji. S obzirom da se bliži nova godina, postavlja se pitanje šta se može očekivati u pogledu organizovanih dočeka. Naš krizni štab u opštini prati situaciju pomno, da oni na svakodnevnom nivou dobiju od nas obaveštenje i o broju pregledanih pacijenata i o broju pozitivnih pacijenata. Naravno da će to da zavisi i od kriznog štaba na državnom nivou, tako da mislim da će oni doneti ispravnu odluku, to sam sigurna, i da građani treba samo tu odluku da ispoštuju. Da ako su mere, da se poštuju distance, da ne trebaju skupljanja, da se apeluje da nema privatnih žurki, mislim da bi mogli tu jednu novu godinu tako i da dočekaju. Iako je raspoloživost kadra smanjena zbog virusa, dom zdravlja je na raspolaganju i građani ne bi trebalo da strahuju od dolaska na redovne preglede. Nastojimo da pacijentima izađemo u susret, tako da pojačan je broj kućnih poseta, ovde je zona čista, znači pacijenti u ovaj deo doma zdravlja koji imaju respiratorne tegobe uopšte ne dolaze, tako da savjetujemo svim pacijentima da ne treba da izbjegavaju redovne preglede. Ima nas dovoljno koji će im izaći u susret i obaviti sve neophodne preglede. Što se tiče onkoloških bolesnika, tu je nastavljene su sve redovne kontrole, tako da mislim da ne treba da imaju bojazan da dođu u dom zdravlja. Svi koji treba da se pregledaju mogu da dođu u dom zdravlja i bit će im pružena ta usluga. COVID ambulanta u Čajetini radi svakog dana od 7 do 21 čas sa 4 lekara i 5 medicinskih tehničara, a ispred ambulante je postavljen šator koji u slučaju potrebe služi kao čekaonica. Vrše se laboratorijske analize i rentgen pluća, a u slučaju pozitivnog nalaza šalju se pacijenti na kućno lečenje i izolaciju ili na infektivno odeljenje na konsultaciju ili dalje bolničko lečenje. Kao i na početku epidemije, apeluje se na poštovanje osnovnih mera protiv širenja koronavirusa.